I declare basketball 3-on-3 European School Championship Open. Beograd je od 13. do 19. juna bio prestonica školskog sporta Evrope. Na terenima teniskog kluba Partizan Porsche Areni održano je Evropsko prvenstvo u basketu 3x3 za srednjoškolce pod patronatom Evropske federacije za školski sport, u organizaciji Saveza za školski sport Srbije i uz podršku Ministarstva sporta, Gradskog sekretarijata za sport i omladinu Beograda i Beogradske asocijacije za školski sport. Glavni teniski teren pretvoren je u modernu basket 3x3 arenu sa semaforom i pratećom opremom. Prvenstvo su otvorili Nikola Penić, gradski sekretar za sport i omladinu, Ivan Dujić, predsjednik Evropske federacije za školski sport i Andreja Arsović, predsjednica Beogradske asocijacije za školski sport. Među prisutnima su bili i Stelios Daskalakis, Grigor Kristov, Gorica Bilak-Moconja i Radić Balaš. Predrag Kanački, Dejan Đokić iz Košarkaškog saveza Srbije, a himnu izvela vokalna solistkinja Nikolina Kovačević. Program je vodio poznati voditelj Miloš Radenković. Takmičenje su svojim prisustvom uveličali ministar sporta Zoran Gajić, potom predsjednik ISF Željko Tanasković i većnik za sport opštine Stari Grad Nedeljko Jovanović. Na prvenstvu su učestvovale ekipe srednje škole iz Srbije, Turske, Hrvatske, Engleske, Moldavije, Crne Gore, Severne Makedonije, Republike Srpske i Slovačke kod dečaka, to jest Srbije, Bugarske, Hrvatske, Engleske, Crne Gore, Republike Srpske, Slovačke i Turske kod devojaka. U polufinalu muške konkurencije Srbija 2, Engleska 19-21, Severna Makedonija, Hrvatska 2, 22-9, u borbi za treće mesto Srbija 2, Hrvatska 22-13 i u finalu Engleska, Severna Makedonija 22-18. Devojke polufinale Srbija 2, Srbija 1-0-3 zbog povrede su devojke iz Srbije 2 predale meč, Turska Hrvatska 2-6-17, u borbi za treće mesto Srbija 2, Turska 0-3, dakle taj susret nije održan, to jest u finalu Hrvatska 2, Srbija 1, 17-13. Dakle, generalni plasman kod muškaraca, prva Engleska, druga Severna Makedonija, treća Srbija 2, četvrta Hrvatska 2, peta Hrvatska 3, šesta Srbija 1, sedma Turska, osma Hrvatska 1, deveta Republika Srpska, 10. Crna Gora, 11. Slovačka i 12. Moldavija. Kod devojaka, prva Hrvatska 2, druga Srbija 1, treća Turska, četvrta Srbija 2, peta Engleska, šesta Republika Srpska, sedma Hrvatska, osma Bugarska, deveta Slovačka i 10. Crna Gora. Medalje su uručili Ivan Dujić, Nedeljko Jovanović i Andreja Arsović. Vi sve vreme gledate detalje sa ove manifestacije koja je zaista sjajno snimljena. Pored sportskih uzbuđenja, mladi sportisti imali su i priliku da upoznaju Beograd. Dakle, oni su obišli centar grada, kao i Kalemegdan, a posebno je bilo interesantno i inspirativno Veče nacije. Znate sami da je to idealna prilika da deca iz bilo koje države da dođu, predstave proizvoda, ako možemo tako da kažemo, ili simbole ili maskote svojih zemalja, a na kraju su svi prisutni zaigrali i srpsko kolo uz zvuke tradicionalnih pesama. Evropsko prvenstvo u basketu 3x3 pokazalo je da školski sport u Srbiji ima snagu da okuplja, inspiriše i ostavlja trajne uspomene.